Mejdan zadovoljava sve propozicije koje FIBA nalaže i Mejdan je spreman da od sada dočeka sva velika takmičenja, potvrdio nam je to direktor Jasenko Elezović. U to se uvjerila i naša ekipa koja je danas posjetila ovu ustanovu. Mejdan je spreman za doček predstojeće košarkaške utakmice reprezentacija Bosne i Hercegovine i Francuska. Jedan sveobuhvatan, jako veliki, težak zadatak smo uspjeli da obavimo u zadanim rokovima. Prvi put u Bosni i Hercegovini, a i Tuzli, dolazi jedna reprezentacija čija vrijednost na svjetskom tržištu igračkog kadra košta preko pola milijarde sa dolara ili eura, nisam siguran, čega god je puno je. Mi smo ovdje morali da Mejdan prilagodimo novoj FIBA-inoj propoziciji koja je jako zahtjevna, tako da između ostalog urađen su slačionice prema novim standardima, instalirani su dodatni semafori na koševima i prateći semafori, zapški sto koji prebačen na suprotnu stranu, gledalci koji dolaze u Mejdan znaju o čemu ja govorim po prvi puta i to je zahtjev, znači FIBA-ine propozicije. Parket je već početkom godine urađen, tako da trenutno zadovoljavamo sve propozicije koje FIBA nalaže i Mejdan je od sad pa nadalje spreman da dočeka sva velika takmičenja, a to podrazumijemo na svjetskom i na evropskom nivou. Elezović je kazao da prema informacijama kojima on raspolaže, karte su skoro rasprodane, a u prodaju je pušteno 4200 karata. Cijena ulaznice je 20 konvertibilnih maraka za sva mjesta, bez obzira da li je u pitanju tribina ili teleskop. Podsjetimo, košarkaška utakmica Bosna i Hercegovina Francuska igra se 29. juna od 20:30 sati.